Danas je 17. mart. Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa kuće u okolini grada pronašli i oduzeli različite vrste pesticida u nelegalnom posedu, čija prodaja nije dozvoljena fizičkim licima. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena trgovina, protiv muškarca starog 28 godina, biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Parastosom i polaganjem venaca i cveća stradalim, danas je u Kosovskoj Mitrovici obeleženo 13 godina od martovskog pogroma na Kosovu i Metohiji i upućena jasna poruka da su Srbi rešeni da ostanu na Kosovu. Članovi porodica ubijenih u Mitrovici i njihova rodbina, predstavnici vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju i lokalne samouprave, prisustvovali su parastosu koji je služen stradalima na Kosovu i Metohiji ispred spomenika istine u blizini glavnog Ibarskog mosta. Danas se navršilo 13 godina od martovskog nasilja nad Srbima na Kosovu i Metohiji, kada su Albanci proterali nešto više od 4000 Srba iz svojih kuća i zapalili preko 30 verskih objekata. U talasu nasilja na Kosovu i Metohiji tada je ubijeno 19 osoba, od kojih 8 Srba, dok je 11 Albanaca stradalo u obračunu s pripadnicima Međunarodnog snaga bezbednosti. Tokom martovskih nereda na Kosovu i Metohiji proterano je 4012 Srba, a većina njih se do danas nije vratila u svoje domove. Povređeno je najmanje 170 Srba, kao i desetine pripadnika međunarodnih snaga koji su se sukobili s lokalnim Albancima, štiteći i Srbe i njihovu imovinu. Porušeno je oko 800 srpskih kuća i zapaljeno 35 verskih objekata, uključujući 18 spomenika kulture, među kojima i crkva Bogorodice Ljeviške u Prizrenu. Prema podacima eparhije Raško-Prizrenske Srpske pravoslavne crkve iz aprila 2004. ukupan broj uništenih crkvenih zgrada bio je blizu 100. Kroz formiranje zajedničkih radnih tela, Privredna komora Srbije i Ministarstvo omladine i sporta radiće na izmeni zakonske regulative kako bi se stvorilo stimulativno okruženje za omladinsko preduzetništvo. Rečeno je na potpisivanju sporazuma o saradnji i promociji omladinskog preduzetništva i politike. Sporazum o saradnji i promociji omladinskog preduzetništva i politike su potpisali predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadeš i resorni ministar Vanja Udovičić. Privredna komora Srbije se angažovala na ovome jer smatra da je preduzetništvo najbolja terapija za nezaposlenost omladine, rekao je Čadeš. Kako je istaknuto, nezaposlenost mladih je problem u svim zemljama regiona, ali i u mnogim razvijenim zemljama Evrope. U narednom periodu ćemo organizovati petodnevne seminare kako bi mladi, budući preduzetnici, razvijali svoje ideje, rekao je Čadeš. Cilj sporazuma je, kako je naglašeno, i podsticanje omladinske politike da bi se mladi uključili u savremene društvene tokove. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić je istakao da ministarstvo je jedno od retkih ima tesnu i usku saradnju sa nevladinim sektorom. Sporazum će dati mogućnost da mladi imaju direktan kontakt sa privredom, jer su oni najveći kapital, i omogućit će da ostanu u zemlji i zasnuju porodice, rekao je Udovičić. Kako je dodao, Ministarstvo omladine u svom delokrugu ima i fond za mlade talente koji broji 1250 studenata sa prosekom većim od 9,5. U nastavku i agrarne teme. Ovih dana je u Staropazovačkom ataru počela setva šećerne repe. Prema planu od ukupnih površina ovom poljoprivrednom kulturom bi trebalo ove godine da bude zasejano oko 10% ili oko 3000 hektara. A u akcionarskom društvu Napredak sa setvom su počeli juče, a pojedini individualni poljoprivredni proizvođači su ušli u njive prekjuče. Vreme za setvu je idealno, ocenjuje Vladimir Mužević, agronom, jer u setvenom sloju zemljišta temperatura iznosi od 14 do 15 stepeni. Setva ove kulture bi trebalo da bude završena u narednih 5 dana, a po oceni stručnjaka, kiša bi dobro došla jer se površinski sloj zemljišta jako brzo isušuje, što ne bi bilo dobro za klijanje semena. Za nešto više od 10 dana u staropazovačkim osnovnim školama počinje testiranje budućih đaka prvaka. Prema zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, u prvi razred upisuje se svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. Sve preškolce rođene u periodu od 1. marta 2010. do kraja februara 2011. za nekoliko dana očekuje testiranje za upis u prvi razred koje obuhvata proveru spremnosti deteta koju vrši psiholog škole. Utvrđivanje zrelosti deteta za polazak u školu vrši pedagog
pedagog ili psiholog koji prilikom testiranja prvo razgovaraju sa roditeljima dece, nakon čega slijedi sprovođenje samog testiranja deteta, a nakon obavljenog testa roditelj odmah dobija povratnu informaciju. Cilj testiranja je bolje upoznavanje sa detetom kako bi se utvrdio najbolji način za rad i postizanje optimalno mogućih rezultata, čime se dobija opšta slika generacije i nivo psihofizičkog razvoja sve dece. Kako bi se unapredila nastava informatike i u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, stigli su roboti u okviru akcije Bitka za znanje koju je organizovala fondacija B92. Roboti deluju kao igračke, ali oni će doprineti da se učenici na jedan interesantan način, a ipak kroz programski režim rada, upute u programiranje i ujedno povežu informatička sa tehničkim znanjem. Ova akcija se sprovodi na teritoriji cele Srbije, a u Staropazovačkoj opštini robote su za sada dobila osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi i Vera Mišćević u Belegišu. Cilj je da se sve osnovne škole opreme sa po 5 robota. Fondacija B92 organizovaće i takmičenje revijalnog karaktera za sve zainteresovane učenike. U nedelju će u Surduku ispred Lovačkog doma biti održana tradicionalna manifestacija Zlatni kotlić 2017. Takmičenje počinje u 12 časova, kotizacija po ekipi je 1000 dinara, a u okviru manifestacije nastupit će i grupa Garavi Sokak. Ovo je 14. godina kako mesna zajednica organizuje takmičenje u kuvanju riblje čorbe, a ove godine čitav prihod biće uplaćen za lečenje Stojana Radeke i Stare Pazove. Za vreme takmičenja biće sniman promo film mesta Surduk, a produkcijska kuća koja snima film se također odrekla troškova snimanja u korist Stojanovog lečenja, rekao je za radio televiziju Stara Pazova Milorad Jeremić, predsednik saveta mesne zajednice Surduk. Sada i sportske vesti. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove pobedili su u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa Ribnicu u Kraljevu sa 3-2 u setovima. U ostalim mečevima Crvena zvezda je u Beogradu savladala Radnička iz Kragujevca sa 3-1, Vojvodina NSM je bila bolja od Spartaka iz Liga i pobedila u Novom Sadu sa 3-1, a Novi Pazar je kod kuće pobedio Niš sa 3-1. Druga utakmica u Staroj Pazovi između Jedinstva i Ribnice igraće se u nedelju u hali u ulici Branka Radičevića i počinje u 19 sati, a u nedelju će se igrati i preostala 3 meča. U polufinale će ekipa koja prva zabeleži 2 pobede, a eventualno treći meč igraće se 23. marta. U 17. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladince iz Novih Banovaca sutra će se sastati u Novom Sadu sa Crvenom zvezdom. Dunav će u nedelju u Starim Banovcima dočekati TSC iz Bačke Topole, a Radnički iz Nove Pazove u ovom kolu slobodan. U 17. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju Jedinstvo iz Stare Pazove će igrati u Lađarku protiv LSK. Srema će u Vojki dočekati Sofeks iz Futoga, a Podunavac će u Belegišu biti domaćin Kabelu iz Novog Sada. Jadran će u nedelju u Golubincima u 17. kolu Sremske lige igrati protiv Budućnosti iz Salaša Noćajskoj. Sve utakmice počinju u 14:30. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme sa slabom kišom, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 14 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!